U toku je 23. sednica gradskog veća na kojoj se razmatra 11 tačaka. Većnici odlučuju o nacrtu odluke o matičnim područjima na teritoriji grada Vranja, nacrtu rešenja o davanju u zakup uz naknadu u novcu građevinsko neizgrađenog zemljišta u svojini grada Vranja, nacrtu programa o izmjeni programa korišćenja sredstava Budžetskog fonda za zaštitu životne sredine za 2016. godinu sa financijskim planom kao i nekoliko pojedinačnih zahtjeva. Po sloganom Usmeri oči ka dijabetesu, danas u Vranju obeležava Svetski dan borbe protiv šećerne bolesti. U Srbiji je dijabetes peti vodeći uzrok umiranja i peti vodeći uzrok opterećenja bolestima. U Srbiji od dijabetesa boluje 710.000 odraslih osoba, pri tome 245.000 osoba nema postavljenu dijagnozu i ne leči se, jer tip 2 dijabetesa koji imaju preko 90% obolelih može godinama proticati neopaženo. Danas je posljednji dan za uplatu četvrte i posljednje rate poreza za imovinu, a kada se ona namiri, ukupan plaćen iznos u ovoj godini treba da bude jednak iznosu za rešenja za 2016. godinu, koje je na adrese građana stizalo tokom maja i juna. Po podacima sa lokala ove godine iznosi razrezanog poreza na imovinu nisu bili značajno veći u odnosu na one utvrđene rešenjem od prošle godine. Onima koji su kasnili sa uplatama pojedinih rata obračunaće se zatezna kamata po stopi od 14% godišnje. Ministar bez portfelja u vladi Srbije Milan Krkobabić rekao u Beogradu da će akcijom Država Srbije u selima Srbije biti pokrenuta inicijativa da se stanovništvu 55 najudaljenijih sela u zemlji jednom nedeljno obezbedi lekar, opštinski službenik i poštar. Pošte Srbije potpisale su sporazum sa 11 lokalnih samouprava, među kojima se nalazi Vranje. Svaka od 11 samouprava odredila je 5 najudaljenijih sela u kojima će jednom nedeljno po 3 sata raditi tročlana ekipa, rekao je Krkobabić, i dodao da će lokalna vlast obezbediti lekare iz tamošnjeg doma zdravlja i činovnika, a pošta vozilo. Fudbaleri Dinama iz Vranja savladali su u nedelju ekipu Slobode iz Užica sa 1:0. Pobjednički gol postigao je Aleksandar Stojković u 80. minutu. Pobjeda protiv drugoplasirane ekipe na tabeli doveo je Dinamo sa 14. na 10. mjesto tabele Prve lige Srbije i ima 16 bodova, koliko i devetoplasirana Bežanija, a dva manje od osmoplasirane Inđije. U posljednjem 15. kolu jesenjeg dela šampionata Vranjanci će gostovati u Zemunu u subotu 19. novembra od 13 časova. Tokom dana promjenljivo oblačno, suvo i dalje veoma hladno. Duvaće slab do umjeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od -4 do 2, maksimalna dnevno od 2 do 6 stepeni.